kablu. Kristalno jasna slika. Super brzi internet. Idealna kombinacija. Vaš M-kabel. Bečićevi, to jest aktivisti demokrata, su posljednjih dana sprovodili kampanju od vrata do vrata u Kotoru. On kaže da je grad očigledno doživio privrednu devastaciju. Ako se sjetimo samo stare rivijere, ili ti Bokeljke, ili Jugooceanije, autoboke, napretka, livnice, fjorda, Jadran Perasta i mnogih drugih, vidjet ćemo da je matrica njihovog uništavanja u Crnoj Gori u Kotoru bila nalik onome što se dešavalo u Crnoj Gori i drugim crnogorskim opštinama. Ni turizam, a još manje kruzing turizam, ne mogu biti osnov privrednog razvoja grada, čak i problem sa smještajnim kapacitetima velik. Jedno od rijetkih preduzeća koje pozitivno posluju, Luka Kotor AD, koja je u većinskom vlasništvu opštine, mogla bi vrlo brzo izgubiti koncesiju na upravljanje lukom i samim tim postati bezvredno. Ja mislim da građani Kotora, u njima leži odluka o sudbini o budućnosti Luke Kotor, a ona se zove lokalni izbori koji su za 3-4 mjeseca. Ne samo Kotoranima, već svakom ko prođe kroz grad, jasno je da je saobraćajna infrastruktura problem, a ni vodovod nije u mnogo boljem stanju. Ovaj sistem proizvodi, kaže Bečić, 70% gubitaka. Gotovo u svakom aspektu funkcionisanja grada postoji ozbiljan izazov za onog ko bi htio da Kotor dovede u red. Vidimo i što se tiče nedostatka sportsko-rekreativnih sadržaja. Sportska dvorana u Škaljarima je bila obećana, će biti završena, čini mi se, maja 2011. godine. Jasno nam je u kojoj fazi je i taj proces. Također i obični sportsko-rekreativno-zabavni sadržaj za djecu, za omladinu su na jednom nivou koji nije adekvatan. Međutim, da bi se bilo šta promijenilo, sem volje, potrebna je i prilika da se utiče na donošenje odluka. Potrebno je promijeniti i nefer odnos prema pomorcima, kaže Bečić. Da se donesu određena zakonska akta koji će se konačno njima omogućiti pravo i na penzijsko, zdravstveno i socijalno osiguranje. U krajnjem, poručuje on, ono što je Kotor učinio za promociju Crne Gore, država bi trebalo da mu vrati bar dio i to tako što će se suštinski poboljšati status grada i njegovih građana. Formalno mijenjanje statusa neće popraviti kvalitet života u njemu.